Nemačka propada zbog sukoba u Ukrajini, kaže irski novinar Jay Bowes na društvenoj mreži X. Tako je Bowes prokomentarisao vesti da kompanija Volkswagen u sklopu mera štednje planira da zatvori najmanje tri fabrike u Nemačkoj. Nemačka umire zbog Ukrajine. Volkswagen opušta desetine hiljada radnika. Tokom cele svoje istorije kompanija nije zatvorila ni jednu fabriku, rekao je. Prema pisanju medija, otpuštanja bi mogla početi od 1. jula naredne godine. Kao odgovor na ove planove, sindikati koji predstavljaju radnike Volkswagena zapretili su štrajkom.